U okviru izrade strategije održivog razvoja Novog Pazara održan je redovni sastanak u lokalnoj samoupravi. Plan razvoja grada je desetogodišnji dokument koji će jasno precizirati strateška opredeljenja na lokalnom nivou. Sastanku su, pored članova radne grupe za izradu plana, prisustvovali predstavnici Regionalne privredne komore Srbije, Moravičkog i Raškog okruga, na čelu sa direktorom Zvonkom Tufekđićem. Sastav radne grupe za izradu strateškog plana je koncepiran tako da obuhvata sve segmente društvene zajednice. Sve aktivnosti grupa je definisala po principu prioriteta, a po modelu lokalnih samouprava u kojima je primjena ovakvog dokumenta zaživela. Plan obuhvata jasno izlistane prednosti i nedostatke lokalne zajednice i aktivnosti bazirane na postojećim resursima. Komora Kraljevo je uzela učešće na poziv lokalne samouprave grada Novog Pazara u cilju da u izradi ovog dokumenta učestvujemo na taj način što ćemo preneti neka iskustva, jer smo učestvovali u izradi strategije održivog razvoja i Kraljeva, strategije održivog razvoja i Lučana i Čačka, i da neka iskustva u samoj izradi i posle toga da ono što se zacrta kao strateški dokument može biti i primjenjivo, prenesemo i ovdje u Novom Pazaru i na neki način damo svoj doprinos izradi ovog strateškog dokumenta. Cilj dokumenta je iznalaženje modela za dugoročno rešavanje problema lokalne zajednice i stvaranje uslova za inostrana ulaganja u novopazarski kraj. Predstavnici Regionalne privredne komore Kraljevo svojim iskustvom u izradi lokalne strategije za tu opštinu treba da olakšaju definisanje strateškog dokumenta u Novom Pazaru.